Šta je kod Vladimira Lazarevića? Kod Vladimira Lazarevića, to možete vidjeti iz moje knjige, to sam opširno citirao, u presudi priznaju da je Lazarević svaki put kad bi čuo da je izvršeno neko krivično delo, odmah obaveštavao vojno-istražne organe, slao ih na teren, odmah sve učinio da je to moguće procesuirati. I priznaju mu to haške sudije. Ali kažu, on je trebao da obustavi sva ratna dejstva dok se to ne istraži. Pa gde to u svetu ima? Bombarduju nas besomučno iz vazduha, a onda naredi, nema pokreta ni tenkova, ni tehnike, da pusti da nam sve unište, jer ne sme ni da mrdne dok neko ne istraži ko od njega ne zavisi kakvi su se to zločini desili. Vi znate, i vojni tužioci i vojne sudije da su bili su sasvim nezavisni od vojnih komandi i korpusa i armije i generalštaba.